Baš kao i prošle u oči sezone, crnogorskim policajcima i ove godine prijeti patroliranje pješaka. Razlog isti, istek finansijskog lizinga i kasno raspisan tender za nova službena auta. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova tvrde da oni za to nisu krivi jer su svoj dio posla uradili na vrijeme i formirali radnu grupu još u oktobru. Radna grupa je zaključno sa 25. 11. završila svoj posao i 25. 11. je radna, je zajedno sa predlogom tehničke specifikacije upućena informacija o nabavci vozila za potrebe Mupa. Sa druge strane iz Uprave za katastar i državnu imovinu koja nabavlja vozila kažu da su tehničku dokumentaciju od Mupa dobili 17. decembra prošle godine, ali da su je morali izmijeniti. Desetak dana nakon toga tražili su od Ministarstva financija informaciju kada će biti obezbjeđen novac za nabavku vozila, na što im je resor Milojka Spajića odgovorio da je za to određeno 3 miliona eura u ovogodišnjem budžetu. Tek nakon toga i usvajanja plana centralizovanih javnih nabavki stvorili su se svi uslovi za pokretanje postupka javne nabavke. Uprava za katastar i državnu imovinu je formirala međuinstitucionalnu komisiju za sprovođenje postupka javne nabavke 15. februara ove godine. Komisija za sprovođenje postupka pristupila izradi tenderske dokumentacije u skladu sa revidiranom tehničkom dokumentacijom koja je dostavljena od strane MUPA 17. februara ove godine. Rok za otvaranje ponuda prvobitno je bio 5. aprila, ali je zbog izmjena tenderske dokumentacije pomjeren za 20. Od dana zaključenja ugovora najpovoljniji ponuđač ima najviše 200 dana za isporuku vozila. Umopu se nadaju da će prije isteka tog roka uspjeti da nađu neko rješenje. Važeći leasing ističe krajem juna mjeseca. Nadamo se da ima i vremena i da ćemo uspjeti da nađemo rješenje da ne bi došlo do problema kojim bi ugrozili i kako funkcionisanje policije, tako i bezbjednost građana. Mi smo već ovaj komunicirali sa određenim autokućama u smislu prevazilaženja ove, ove situacije, uključujući i pomenutu autokuću koja, koja je i čiji smo koristici leasinga i danas. To je opcija naravno produženja leasinga, to je jedna od opcija. A vremena nema još puno jer ako se brzo ne nađe rješenje, policajci će ponovo nekoliko mjeseci biti bez patronih automobila i to u sred turističke sezone.